Anneli ne smije da sazna za Janjušovo delo. Trudnoća je bio dogovor sa Enom, a ovo je pravi razlog. Bivši zadrugar otkriva istinu o Anneli Ahmić i Janjušu. Nakon što se približio kraj realitiju Elita, voditelj Pinka odlučio je da porazgovara sa bivšim takmičarom zadrugi, koji je već bio cimer sa aktuelnim učesnicima, Saletom Luksom, o temama iza nas. Naime, Sale je dao svoj sud o najaktuelnijim temama u Beloj kući. Sale Luks na samom startu dao je svoj sud o odnosu Janjuša i Anneli Ahmić, a potom i prokomentarisao njenu trudnoću. Mislim da se Janjuš volira, da su njemu kruna i supruga najvažniji u životu i da je ovo samo reality priča da bi uzeo neki dinar, da se vrati tamo i opere. Greota je da Anneli Ahmić abortira, ali mislim da će to uraditi. Sale Luks sve osvrnuo i na putovanje koje su Anita i Anđelo Ranković dobili na poklon od svoje podrške. Samo što je Kuba tu preko Savskog mosta. Mislim da je to prazna priča. Anđelo je latentan gej. To će se dokazati pre ili kasnije. Možda odu na Kubu, ali ja mislim da će raskinuti još pre kapije. Sale nije mogao da ostane imun na ponašanje od Ša, te je otkrio šta bi uradio ukoliko bi ga ugledao. Video sam da je njena majka izjavila da je Ša indijanac. Mislim da mi ona neće stići ni do kapije, a ostavit će ga. On je mene u početku nervirao. Hteo sam da mu uđem i lupim šamar, ali sad lagano. Sale Luks prokomentarisao je odnos Stanislava Krofaka i Maje Marinković, za koju tvrdi da će imati intimne odnose kada napusti imanje. Maja je atraktivna riba. Svaki muškarac se loži na nju. Ali zarad porodice i onog pisma koje je Stanislav dobio od ćerke, mislim da neće preći preko toga. Mislim da će se viđati i imati intimne odnose.